Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Mandatar Zdravko Krivokapić je na sastanku sa liderima pobedničkih koalicija u Crnoj Gori ponudio da ekspertska vlada koju će predvoditi traje 200 dana do najviše godinu, saopštio je jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić. Mandić je poručio da predstavnici nove većine u parlamentu i mandatar nisu mogli da se sastanu zbog obaveze prema mitropolitu Amfilohiju, ali je dodao da rješenje nije onako kako su u njegovoj stranci zamišljali. Ponosan sam na to što smo uspjeli da nađemo neko rješenje koje će omogućiti da Crna Gora dobije vladu. To rješenje nije onako kako smo zamišljali mi iz DF-a, ali je važno da građani znaju da će uskoro biti konstituisana vlada. Dodao je da će vlada uskoro biti konstituisana i da će imati 12 ministarstava, a da će ministri biti nestranačke ličnosti. Rekao je da će vlada biti reformska, kao i da je mandatar predložio da traje 200 dana ili najviše godinu i da treba da pripremi prve, fer i slobodne izbore. Onda se ide na nove parlamentarne izbore, jer ćemo imati ambijent u kojem će svakako svi moći slobodno da se izjasne, rekao je Mandić.